sama zgrada bi generirala 494 novo otvorena radna mjesta sa 95% praktičkih zaposlenika sa visokom višom stručnom spremom. Ovo je također dobar indikator bio u planiranju cijelog postupka, je zapravo metri kvadratni koji su poduzetnici iskazali da bi koristili unutar prostora. Po ovom neobvezujućem iskazu interesa pokazano zapravo da bi već centralna zgrada bila ispunjena do u potpunosti i pokazalo se da je potrebno graditi i druge zgrade. Dakle, s tim da uz napomenu da osim uredskog prostora poduzetnici su pokazali interes i za proizvodnim prostorom, dakle onim ostalim zgradama koje su planirane. Nakon tih nekakvih početnih inputa slijedilo je to dugo razdoblje pripreme, dakle krenuli smo zapravo od nekakve nulte točke. Načelnik je to manje više elaborirao, od pripreme projektno-tehničke dokumentacije, prije toga izrada izmjena i dopuna detaljnog plana uređenja radnog doma Dračevac, izglasavanje izmjena i dopuna na gradskom vijeću. Dakle, izrada projektno-tehničke dokumentacije bila je osnovno izrađena za izradu studije izvodljivosti za sam EU projekt. Dakle, EU projekt ima neke svoje specifičnosti, pogotovo kad se ovako radi o strateškim velikim projektima, zapravo ti pozivi se ni ne mogu isplanirati u suradnji sa ministarstvima bez te pripreme dokumentacije. To je zapravo bio i osnovni uvjet i zbog toga je, ajmo reći, to sve skupa i jako dugo trajalo. Međutim, evo, došli smo u fazu da možemo prezentirati nešto o čemu smo radili i oko čega smo se tu puno trudili. Nakon svega toga, zapravo u komunikaciji i organizaciji sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova EU objavljene su u 10. i 11. mjesecu, dakle, ono što sam rekao, dva poziva za dodjelu bespovratnih sredstava, dakle, cijeli projekt se financira iz dva specifična cilja. Jedan je obnova brownfield lokacije i zbog ono što je Krešo rekao da se radi o recikliranoj zgradi, jedan od pokazatelja obnove brownfield lokacije jest upravo to da se obnavlja takva jedna lokacija. Drugi specifični cilj je razvoj poduzetništva. Mi smo u nekakvim zadanim rokovima pripremili obje projektne prijave, prijavili dva su to projektna prijedloga, jedan je razvoj Donje Dračevac koji je vezan za specifični cilj 6.2, drugi je izgradnja i opremanje centralnog objekta. Zamislili smo ih, s obzirom da se zapravo de facto radi o jednom projektu i izgradnji jedne zgrade, oni su komplementarni i nastavljaju se jedan na drugoga, dakle u prvom pozivu, odnosno u prvom projektnom prijedlogu razvoj Donje Dračevac imamo praktički ovaj građevinski dio čišćenja lokacije, pripreme drugih radova do faze roll-out, dok se sa drugim pozivom, dakle aktivnosti drugog projekta prijedloga su zapravo od faze roll-out kompletno završetak centralnog objekta i stavljanje u funkciju. Dakle, ukupna vrijednost projekta je nekih 164,7 miliona kuna navedeno, od toga je bespovratnih sredstava 64%, dakle 105,1, ispunili smo zapravo sve što smo i mogli. Odluke dodjele bespovratnih sredstava su tu, dobili smo ih kroz veljaču, pripremaju se ugovori za dodjelu bespovratnih sredstava, praktički već kod odluka mi možemo smatrati da su ti projekti zapravo i počeli. Zadnjih par mjeseci zajedno svi zajedno radimo na pripremi dokumentacije za nadmetanje za postupak javne nabave. Vidite da je to po jednom specifičnom modelu javne nabave Yellow Fidic. Mislim da je ovaj prvi ovakav projekt u gradu koji se radi po Yellow Fidicu. Zapravo ta dokumentacija predviđa i uslugu projektiranja, dakle izradu glavnog projekta i dovođenja do građevinske dozvole i onda obvezu izvođača da o tome gradi se u jednoj nabavi. Također, prilikom planiranja projekta, formirali smo i projektni tim da se tome priđe maksimalno ozbiljno. Radi se o projektnom timu od 6 zaposlenika, sa voditeljskog projekta pročelnicom Tomaševića službe za međunarodne fondove, također služba za izgradnju i strateških projekata. I imamo jednu zaposlenicu iz opcije
odseka za, za promidžbu, za ove aktivnosti koji se odnose na promidžbu u Vilnius. Ono što je potrebno dalje, dakle, sve ovo skupa bilo jako intenzivno i zahtjevno, a tek smo sad u fazi kad će postati intenzivno i zahtjevno, dakle, pravilna provedba sasvim nosi različite izazove. Tako da, evo, nadam se da će to sve skupa reflektirati. Imam obvezu zapravo da je da cijeli oba projekta završimo do 31.12.2023. Dakle, to su nekakve uvjeti stavljeni zapravo za sve projekte koji su ugovoreni unutar programskog razdoblja 2014-2020. Ugovor o darovanju koji smo spominjali u prethodnom praktički obvezuje grad Split da osnovite tehnološki park, poduzetničku potpornu instituciju koja je u vlasništvu grada i koja će upravljati razvoj ne samo centralne zgrade, nego cjelokupnog tehnološkog parka i koja bi bila zapravo odgovorna za realizaciju svih ostalih faza koje smo prethodno pokazali. Krešo je spomenuo da je sad potrebno, dakle, nekako u sljedećem skorom razdoblju napraviti novi obvezujući poziv za iskaz interesa. Već sad imamo signale da je to, da je to dosta, da je to dosta interesantno poduzetnicima iz grada Splita i iz cijele aglomeracije, pogotovo usmjerenih, dakle, i na IT sektor i na digitalne informacijske tehnologije. Tako da, znači, i to će ići u tom smjeru. Također nam je obveza, odnosno gradu Splitu, napraviti program na minimum potpore. Dakle, projekt predviđa i smještaj startupa, nekakav vrstu inkubatora, prema kojemu bi se, dakle, taj program na minimum potpora bi bio osnova za dodjelu potpora upravo tim budućim stanarima. I također, dakle, ako iskaz interesa, to smo ne spomenuli, pokaže, ako bude dovoljno povećan, pokaže interes za ispunjavanje danih od rada tehnološkog parka, naravno da je to onda nešto što o čemu treba razmišljati i treba početi planirati i realizirati. To je kratko za mene, pa ja otvorim se za to pitanje. Nema pitanja, ima za zahvaljujem, ali sad će biti izgledan.